odlazio out. Španija dobija i četvrti meč duela između Srbije i Španije. Šteta. Bile su zaista borbene i Nina i Ivana. Zaista su dali sve od sebe. Želja je bila prisutna do posljednjeg momenta. Istrajnost da se dođe do prvog poena jeste osvojen prvi set, ali nažalost ne one drugi koji bi smanjio rezultat na 3-1 u kompletnom susretu.